smisla napraviti sada sa umjetničkim paviljonom Jure Sporer u pogledu izložbi. Stoga smo se odlučili na dva među najznačajnijim i najglasovitijim imenima, a to su Picasso i Miro. Picasso i Miro su za vrijeme svojih života zajedno prijateljevali i zbog tog razloga smo odlučili napraviti izložbu upravo njih dvoje. Ova izložba došla je u Opatiju najprije zahvaljujući velikom trudu i entuzijazmu gospođe Ive Biglić, s kojom usko surađujemo od početka same ideje da se ova izložba održi u Opatiji, i turistička zajednica će sufinancirati ovaj projekt sa 100.000 kuna. Isto tako se nadam da će vijest o ovoj važnoj izložbi koju ćemo plasirati na inozemno tržište imati veliki odjek i da niko neće ostati ravnodušan na ovoj izložbi. Pa došli su vrlo teškim i upornim putem i mojim i gospodina ravnatelja Erne Giganta. Zapravo ideja je krenula samim tim što smo limitirani nekakvim svojim kretanjima. Jednostavno sam imala potrebu napraviti nešto za ovaj grad koji zapravo i ovakvu izložbu, a i goste koji će posjećivati ovakvu izložbu zaslužuje. Kao što sam već rekla u tiskovnoj konferenciji, na raspolaganju nam je 140 originalnih radova Pabla Picassa i Juana Miroa. Međutim, s obzirom da ova izložba, postav ove izložbe radi više od troje, više, zapravo sve ukupno nas radi na izložbu više od 20 ljudi, a imamo troje kustosa. O njima ovisi hoćemo li uspjeti tih svih 140 umjetnina ovdje izložiti. Kao što je ravnatelj rekao, Jure Sporer se preuređuje za tu priliku i na tome sam zahvalna festivalu Opatija, isto tako i gradu i turističkoj zajednici koji su to podržali koliko su god mogli. Ideja je da, bez obzira na ovu nekakvu pomalo turbnu i poludepresivnu konotaciju vremena u kojeg živimo, da opet ipak ove sezone i ovo ljeto slavimo tu nekakvu uzavrelost, strastvenost, kolorit koji su prijateljstvo i nekako jedinstvo tih ljudi, tih katalonskih divova, pa tako i nas sami.